Ciljevi manifestacije su promocija aktivnih i zdravih stilova života, kao i promocija destinacija i opština u Republici Srbije u kojima je zastupljena očuvana i divlja priroda. Trka preživljavanja će ove godine biti održana po peti put. Turistička organizacija Paraćin je prepoznala još jedan način kako bi promovisala opštinu i njene turističke potencijale. Ovoga puta u pitanju je Grza, zapravo predeo iznad Grze, obronci Južnog Kučaja i teško pristupačne, skoro neprohodne staze, koje su zanimljive avanturistima iz zemlje, iz zemalja okruženja, iz celog sveta, jer ne treba zaboraviti da je avanturistički turizam broj jedan u svetu u ovom trenutku. Grza kao potencijal u turizmu u opštini Paraćin jeste podobna za sportski i školski turizam, ali evo otkrivamo sad neke nove varijante što se tiče eksploatacije turističkih potencijala opštine Paraćin, to jeste avanturistički turizam. Sportski klub Wild Serbia iz Valjeva već 5 godina organizuje trku preživljavanja. To je avanturistička trka koja je jedinstvena u svetu i jedna je od najtežih na Balkanu. Stazu od preko 60 km potrebno je preći za 2 dana u timovima od 24 člana. To možda i ne zvuči toliko teško, međutim timovima je dozvoljeno da ponesu sa sobom samo mapu terena, kresel za paljenje vatre, nož i garderobu koju imaju na sebi. Prelazeći livade, šume, kanjone, takmičeći se sreću sa raznim preprekama. Na tom putu potrebno je pronaći hranu, vodu i potrebno je da se reše specijalni zadaci i za sve to se na kraju dobijaju poeni. Svaka ekipa nosi aparat i beleži sve aktivnosti na trci, tako da je na kraju to dokaz da su naši hranu upalili vatru, napravili sklonište. U trci mogu da učestvuju svi oni koji sebe smatraju psihofizički sposobnim i ideja trke je promocija prirodnih lepota Srbije i zdravih stilova života. Na petoj trci preživljavanja do sada se prijavilo preko 200 takmičara iz Srbije i regiona iz preko 70 ekipa. Trka se organizuje u 3 kategorije – opstanak, avantura i porodica. Opstanak je znači najteža kategorija za koju važe pravila da znači se prelazi staza od 60 km odnosno preko 60 km sa minimum opreme. Avantura je staza koja je čija je dužina 35 km, a porodica to je nova kategorija u kojoj roditelji učestvuju sa svojim decom starosti između 7 i 15 godina. Za ovu kategoriju važi drugačije pravilo, znači dozvoljeno je nošenje i hrane i vode i kamp opreme i staza je dužine 10 km. Nadamo se da će ova trka koju organizujemo zajedno sa organizacijom Wild Serbia iz Valjeva doprineti da ljudi, zaljubljenici u avanture i ovakvu vrstu provoda prepoznaju ovaj naš kraj i njemu se vraćaju. Ove godine na trci preživljavanja bit će prisutan i poznati srpski novinar Jovan Memedović, a interesantno je i to da će TV Prva imati svoj takmičarski tim. Predviđeno je i da start trke preživljavanja bude u subotu 5. oktobra od 9 ujutru ispred planinarskog doma Đorđe Živković na Grzi, dok je proglašenje pobednika zakazano za nedelju od 18 časova na istom mestu.